Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas u Ohridu da je zadovoljan nakon svih sastanaka koje je imao u okviru inicijative Otvoreni Balkan, da se razgovaralo o važnim temama, o saradnji i zajedničkom rešavanju problema na leto po pitanju energenata i hrane, poručujući da smo zajedno mnogo jači. Preneo je da je premijerka Srbije Ana Brnabić uputila crnogorskom premijeru poziv da do kraja meseca poseti Beograd, a uskoro će, kaže, takav poziv otići i sa Savetu ministara Bosne i Hercegovine. Posebno se zahvalio Evropskom komesaru za proširenje i susedsku politiku Oliveru Varheju, što je došao na skup da podrži inicijativu. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je danas u Ohridu da nas sve čeka jedna od najtežih zima, ali da nema razloga za paniku, već za rad, te je predložio da se uspostave radne grupe kako bi zemlje regiona mogle međusobno da se pomažu. Vučić je na pitanje kako detaljno izgleda njegov predlog rekao novinarima da Srbija ima najviše hrane i dobro je da može da pomogne svima u regionu, da budu sigurni da im neće nedostajati osnovne životne namirnice kao što su žitarice, brašno, ulje i šećer. Iako je kraj aktuelne školske godine, školarci i roditelji već uveliko razmišljaju o septembru i nabavci udžbenika. Narodna biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi odlučila je i ove godine da u svim ograncima omogući razmenu udžbenika. Ova usluga namenjena osnovcima prošle godine mnogim roditeljima u Novoj Pazovi je olakšala nabavku knjiga koje su pronašli upravo na dečijem odeljenju biblioteke Petar Petrović Njegoš. Iz Novopazovačke biblioteke poručuju da udžbenike možete donositi i razmenjivati svakog radnog dana od 7 do 19 sati, kao i subotom od 8 do 14 sati u prostorijama dečijeg odeljenja. Posle dužeg vremena akademski slikari iz Stare Pazove Jana Garski i Marijan Karavla izlažu samostalno u galeriji Kulturnog centra Nova Pazova na poziv umetničkog udruženja Nova Pazova. Postavku čine figuracijske, asocijativno-abstraktne i abstrakcijske slike Agarskog rađene tehnikom akril na platnu i to u godini kada umetnik slavi 60. rođendan i 4 decenije izlagačkog rada. Marijan Karavla se publici u Novoj Pazovi predstavlja ponovo posle 8 godina apstraktnim kompozicijama jarkih boja i geometrijskih oblika. Izloženo je njegovih 12 akrila na platnu. Izložbu je zvanično otvorila akademska slikarka Milica Nikolčić, a u muzičkom delu otvaranja izložbe učestvovao je mladi etnomuzikolog Filip Jović Vujaković na saksofonu. U stilizovanim pejzažima Agarskog i apstraktnom geometrizmu Karavle u Novopazovačkoj galeriji publika može uživati do kraja meseca. Sutra će u Novoj Pazovi biti održan koncert polaznika muzičke škole Kuda mladost Nova Pazova. Muzički događaj će biti u holu pozorišne sale u Novoj Pazovi sa početkom u 19 časova. Prema najavama iz EPS-a, sutra od 10 do 14 časova planirano je isključenje struje u Starim Banovcima u sledećim ulicama. Ulica Zdravka Jekića od brojeva 1 i 2 do brojeva 11 i 30. Ulica Milenka Pevca od ulice Pere Čodanovića do ulice Progon. Zatim ulica Branka Radičevića od ulice Save Kovačevića do ulice Ive Andrića. Ulica Vuka Karadžića, Mladena Stojanovića, Nikole Tesle, Dimitrija Tucovića. Ulica Milana Rakića, zatim Panonska ulica, Veljka Vlahovića, Moše Pijade, ulica Slobodana Penezića i Pinkijeva ulica. Odeljenje za poljoprivredu opštine Stara Pazova obaveštava poljoprivredne proizvođače da će i ove godine biti organizovano preuzimanje ambalažnog otpada od pesticida. Prema rasporedu, akcija će početi u Vojki i to u petak, 10. juna, u podne kod polja agrara, gde je potrebno doneti praznu ambalažu koja je prethodno oprana. Za 24. jun planiran je drugi deo akcije u ostalim mestima opštine.
Najmlađi igrači košarkaškog kluba Stara Pazova osvojili su prvo mesto u mini basketu u Sremu i plasirali se na završni turnir najbolje četiri ekipe u Vojvodini. Tim povodom 5. juna u Hali Park dodeljeni su im zlatne medalje koje su zasluženo osvojili u nikad jačoj konkurenciji 11 ekipa iz Srema. Obećali su da je ovo tek početak i da će dati sve od sebe da i sledeće godine ponove ovaj veliki uspeh. Vreme sutra nestabilno sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i uslovima za lokalnu pojavu nepogoda sa jakim pljuskom i gradom. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 18, a najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.